Zakon o slobodnom pristupu informacijama normativno je dobro postavljen, ali se mora unaprijediti njegova primjena, što će biti i ostvareno skorim izmjenama i dopunama tog akta, saopšteno na okruglom stolu u organizaciji Mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Iz MANS-a su poručili da je zakon o slobodnom pristupu informacijama dobar, ali da je potrebno mijenjati praksu. Pravo na pristup informacijama može da ostvari svaki građanin, pravno lice, nosilac državne funkcije i ostali pod jednakim uslovima. Ovo je potrebno da bi se nikad više ne bi desila situacija da je jedan tajlandski kriminalac osuđen na višegodišnju zatvorsku kaznu zbog korupcije, dobije crnogorsko državljanstvo suprotno svim našim važećim pravnim propisima, a da mi i dalje nemamo informaciju zbog čega se to desilo. Na kraju krajeva ovo je neophodno, kako se više nikada ne bi desila situacija da ministarka za evropske integracije gazi pravni poredak ove države tako što ne poštuje odluke Upravnog suda, niti zakon o slobodnom pristupu informacijama, jer ne želi da objavi odgovore na upitnik Crne Gore, već to radi tek nakon što stignu pritisci iz Brisela koji kažu da ta dokumenta moraju biti javna. Ukazano je i na važnost prava na pristup informacijama, navodeći i značaj ograničenja u određenim momentima radi zaštite legitimnih interesa. U MANS-u smatraju da je između ostalog potrebno odrediti nadležne institucije za izricanje prekršajnih sankcija u slučaju povrede zakona. Također, neophodno je obezbijediti da se u postupku ostvarivanja prava isključi svaka mogućnost pravdanja postojanja interesa od lica koje traži pristup informaciji. Zaključeno je na okruglom stolu, čije je održavanje podržala i Evropska unija.